U našem pozitivnom pravu javno-privatno partnerstvo definisano je kao dugoročna saradnja između javnog i privatnog partnera radi obezbeđivanja finansiranja izgradnje, rekonstrukcije, održavanja i upravljanja infrastrukturnim objektima. Mnoge opštine u Srbiji su prepoznale javno-privatno partnerstvo kao model za rešavanje nagomilanih problema u oblasti komunalnih delatnosti. Projektom rekonstrukcije, održavanja i upravljanja sistemom javnog osvetljenja u naseljenim mestima opštine Plandište, ova opština je napravila značajan pomak u smislu očuvanja životne sredine i uštede budžetskih sredstava. Ovim projektom garantovana je godišnja ušteda električne energije oko 680.000 kWh. Ukupna ušteda električne energije projekta je 6.800.000 kWh. Projekat smanjuje emisiju CO2 za 77%, a implementirano je ukupno oko 1300 svetiljki. Zakon o javno-privatnom partnerstvu omogućava trajanje javnog ugovora od 5 do 50 godina. Kada govorimo o oblasti javnog osvetljenja, tu se dužina trajanja ugovora kreće negde od 10 do 15 godina. Zahvaljujući ekološkoj i ekonomskoj osvešćenosti opštine Plandište, danas Plandište uz uštedu električne energije i uštedu budžetskih sredstava ima najbolje moguće javno osvetljenje.